Pa mislim da nismo igrali u napad onako kako inače možemo. Nismo imali tu širinu, nismo imali akcije do krila, nego smo sve bilo praktično na nama bekovima. Nismo ni igrali odbranu, primili smo ta nekoliko brza gola, što je definitivno presudilo, jer prije svega zasluženo u finalu, naravno jer su nas dobili. Pa sigurno da je uticalo naša igra, jer imala dva isključenja, nije mogla da se skoncentriše u igri, prije svega u odbrani, a definitivno i napadu. Bilo je primjetno, nismo imali čak u nekim trenucima ni na terenu, nego smo imali Ramusovićku i Majdu koje sigurno mogu dobro da igraju, ali u ovom trenutku možda nisu bile spremne i definitivno je uticalo na našu igru napadu. Prvi put igrate sad za treće mjesto. Pa naravno, za sve postoji prvi put, pa i ovaj. Vjerujem da ćemo uspjeti da se izdignemo iz ovoga poraza i zabilježimo pobjedu sutra. Među Vardari će se na Bukurešt proći dalje. Pa ja navijam za Vardar, šta drugo da kažem. Moji su favoriti. Ok, hvala. Hvala vam.